Igor Radojičić i zvanično je kandidat SNSD-a za gradonačelnika Banja Luke. Na kratkom sastanku predsjedništva Gradskog odbora SNSD-a u Banja Luci Radojičić je jednoglasno podržan. Podrška Radojičiću, kaže predsjednik SNSD-a Milorad Dodik, trebalo bi da stigne i od koalicionih partnera, DNS-a i socijalista. Igor Radojičić najbolji je kandidat koga SNSD u ovom trenutku ima za mjesto gradonačelnika Banja Luke, poručio je Milorad Dodik. Najviše rukovodstvo stranke, svi mjesni i regionalni odbori u Banja Luci upravo su Radojičića izabrali da bude prvi čovjek na lokalnim izborima u najvećem gradu Srpske. U kampanju se poručuju kreće odmah. Radojičić već zna šta bi moglo da ga očekuje ako dobije većinu na izborima. Gradonačelnik treba da daje prioritete, treba da daje tempo, da ima viziju razvoja, ali ne može da uradi ništa sam. Treba da radi uz podršku jakog tima, a u ovom slučaju i uz podršku jake političke partije. Predsjednik stranke Milorad Dodik dao je Radojičiću potpunu podršku. Mislimo da imamo i referentno ime, imamo nesumnjivo najboljeg kandidata sa stanovišta onoga kako u gradu misle o kandidatima, čovjeka koji obavlja niz važnih i složenih dužnosti u Republici Srpskog, čovjeka koji ima energiju da Banja Luci i građanima Banja Luke podari svoje umijeće u vođenju gradskih poslova i obezbedi napredak i rad Banja Luke kako svi želimo. Radojičićevu kandidaturu će sigurni su u SNSD-u podržati i koalicioni partneri DNS i socijalisti. Milorad Dodik potvrdio je da je prema koalicionom dogovoru DNS-u pripalo 12, socijalistima oko 9, a Srpskoj radikalnoj stranci jedna opština. U preostalim opštinama kandidati će biti predloženi iz SNSD-a.